Gospon tamburaši su poznati tamburaški sastav koji šitska publika uvek rado dočekuje i uz koji je zagarantovana vesela atmosfera. Bogatim repertoarom i sjajnim izvođenjem tokom 2021. ulepšali su dve manifestacije održane u Šidu. Pored pozitivne energije koju šire zvukom tambure, aktivni su i u promociji ovog instrumenta. Nedavno su Gračanici na Kosovu i Metohiji pokrenuli projekat razmene kulturnog nasljeđa i promovisali tamburašku praksu. Godinu na izmaku ispraćaju uz nove numere. Imali smo gostovanje u Gračanici na Kosovu i Metohiji gdje smo radili prezentaciju tamburaške muzike, što je bilo vrlo uspješno prihvaćeno od strane domaćina. Pa kako stižemo, sve se stigne kad se dobro organizuje, naravno. Imamo sad i studijska snimanja, radimo na novim pesmama. Evo, za vas direktna informacija da 23. u podne na našem YouTube kanalu Gospon Tamburaši će biti premijerno emitovana novogodišnja pesma. I eto, to je to što se trenutno dešava. Pesma Sve bajke sveta pokupila je simpatije slušalaca, a već sutra u podne bit će promovisana najnovija koja je u duhu predstojećih praznika i nosi naziv Sve najbolje. Što se tiče novih pesama, 23. decembra u podne na našem YouTube kanalu će izaći novogodišnja pesma Sve najbolje se zove. I to je jedna u nizu od pesama koje ćemo objaviti, za koje je urađeni spot. Tu pesmu je napisala Jelena Beba Balašević, muziku i tekst. Aranžman smo uradili zajedničkim snagama, a producent za tu pesmu je bio dugogodišnji član Panonske mornarice Dragan Ivanović. Pesma je tako namenski je i urađena kao novogodišnja pesma, ima lepu poruku i očekujem da će biti sjajno prihvaćena od publike. Iako najnoviju pesmu još nismo čuli, ovi izvrsni majstori tambure, kao i imena njihovih saradnika, uveravaju nas da od nove kompozicije možemo očekivati sve najbolje.